Oni su osumnjičeni da su izvršili više krivičnih dela, poreska utaja, zloupotreba položaja, odgovornog lica, falsifikovanje službene isprave i onemogućavanje vršenja kontrole, tako što su tokom 2011. i 2012. godine sačinjavali fiktivnu poslovnu dokumentaciju kojom su lažno prikazivali nabavku otpadnog gvožđa od više preduzeća sa teritorije Republike Srbije. Ta preduzeća su za novčanu nadoknadu od 100 do 300 evra osnivala fizička lica iz Smedereva, Beograda, Paraćina, Jagodine, Niša i Kruševca. Osnivači su bili samo formalno vlasnici i odgovorna lica preduzeća, dok su celokupno poslovanje vodili uhapšeni tako što su lažno prikazivali promet otpadnim gvožđem između svojih i novoosnovanih firmi, dok su u stvarnosti gvožđe nabavljali od fizičkih lica za gotov novac i bez poslovne dokumentacije i dokaza o otkupu. Na ovaj način su ostvarili promet od preko milijardu dinara, za koji nisu platili porez od 200 miliona dinara, oko 2 miliona evra, te su za taj iznos oštetili budžet Republike Srbije. Također, osumnjičeni su nakon prebacivanja novca na račune fiktivnih firmi, tim novcem kupovali građevinski materijal koji su prodavali za gotov novac, a za sebe zadržavali proviziju od 12%. Kako bi prikrili svoje nezakonite radnje i onemogućili vršenje kontrole poslovanja od strane policijskih službenika Policijske uprave u Smederevu, osumnjičeni su sedište preduzeća prebacivali na teritoriju Kosova i Metohije. Osumnjičeni će u zakonskom roku biti sprovedeni istražnom sudu Osnovnog suda u Smederevu, dok će protiv više od 30 lica koja su fiktivno otvarala preduzeće za njihov račun biti podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu u Smederevu.